Dobrodošli. Premijer Kurti je odluka o kosovskim tablicama je još jedan manevar srbijanskih vlasti. Posjeta članova konsultativnog vijeća za zajednice Kosova, Bosni i Hercegovini. Pred novogodišnja sumiranje rezultata bošnjačkih političkih predstavnika. Poštovani gledatelji, pratite vijesti informativnu emisiju na bosanskom jeziku Javnog servisa Radio Televizije Kosova. Premijer Aljbin Kurti je rekao da će vlada donijeti odluku da automobilima sa srpskim registarskim oznakama bude dozvoljeno da saobraćaju na Kosovu tek nakon što se policija Kosova uvjeri da vlasti Srbije u potpunosti i bez prepreka sprovode odluku da se automobili sa registarskim tablicama RKS slobodno kreću po toj zemlji. Premijer Aljbin Kurti je na današnjoj sjednici vlade odluku vlade Srbije da omogući normalan saobraćaj automobila sa registarskim tablicama RKS nazvao maskom, dodajući da se najprije treba uvjeriti u implementaciju te odluke na terenu, kako bi Kosovo djelovalo na osnovu principa reciprociteta. Mi ćemo donijeti našu ekvivalentnu odluku kao pitanje međusobnih odnosa čim naša granična policija dokumentuje i dokaže da Srbija svoju odluku sprovodi u potpunosti i bez prepreka. Smatramo da je ovakav pristup pravedan i razuman, rekao je premijer, podsjećajući da je odluka Srbije došla nakon više od 10 godina nesprovođenja preliminarnih sporazuma i korištenja registarskih tablica od strane Srbije tokom 2 godine zaoštravanja situacije na sjeveru Kosova. Odluka Srbije je donijeta i kako bi se smanjile međunarodne kritike prema Srbiji nakon decembarskih izbora, a ovo pitanje u septembru 2021. godine je korišteno i za prijetnju Kosovu preko aviona MiG-29 podignutih na nebu oko granice i pokušaja deeskalacije na sjeveru, posebno kroz 16 barikada koje su podignute na putevima na sjeveru 3 sedmice zaredom u decembru prošle godine, dok se u decembru ove godine koriste za smanjenje pritiska sa demokratskog zapada Evropske unije SAD-a na Srbiju za neregularne i nedemokratske izbore za pokrivanje zvaničnog odbijanja osnovnog briselskog sporazuma kojim je pismo premijerke Srbije Ane Brnabić upućeno Vijeću Evrope 13. decembra i da se prikrije njihov neuspjeh u Banjskoj 24. septembra. Simboli Srbije i Kosova na registarskim tablicama se lijepe već 2 godine bijelim naljepnicama, o čemu su strane postigle dogovor krajem septembra 2021. Na posljednjoj ovogodišnjoj sjednici vlade jedinstveno je usvojen nacrt zakona o Savjetu sigurnosti Republike Kosovo sa ciljem konsolidacije i jačanja sektora sigurnosti, naveo premijer Kurti, dodajući kako će ovim zakonom biti regulisan način saradnje između bezbjednostnih struktura, to jest podizanja pripremljenosti za odgovor na prijetnje, rizike i izazove. Potpisan je ugovor od 25,5 miliona eura za unapređenje prenosne mreže. Ministar financija Ekuran Murati rekao je da je razvoj energetskog sektora ključni prioritet vlade, dok je zamjenik ambasador Njemačke na Kosovu Matijas Konrad rekao da će ovaj projekat doprinijeti poboljšanju snabdijevanja električnom energijom. Ministar financija Ekuran Murati saopštio da je počela isplata jednokratne pomoći od 100 eura za djecu i penzionere. Ministar Murati je na Facebooku naveo da se jednokratni dječji dodatak isplaćuje za svu djecu koja su u sistemu dječjeg dodatka. Sredstva su prebačena zajedno sa uobičajenom mjesečnom nadoknadom na isti način. U zavisnosti od banke može proći neko vrijeme dok sredstva ne legnu na bankovne račune. Naveo Murati dodao da su nakon svih tehničkih priprema ministarstva uspjeli da izvrše jednokratne naknade i za sve penzionere. To podrazumijeva kategorije starosnih penzionera, invalidske penzije, porodične i radne invalidske penzije i prijevremene penzije za one koji primaju manje od 500 eura. Nakon brojnih reakcija građana na visoke cijene računa za električnu energiju, kosovska elektroprivredna kompanija KESKO je saopštila da nema povećanja konačnih tarifa, ali prema njihovim riječima mnogi potrošači se griju na struju. Prema kompaniji KESKO, tarife električne energije su revidirane i povećane za približno 15% u odnosu na tarife za 2022. i 2023. godinu, odlukom Regulatornog ureda za energetiku od 1. aprila 2023. godine. Povećanje vrijednosti računa u ovom zimskom mjesecu rezultat je povećanja potrošnje električne energije, posebno kod potrošača koji se griju na struju. Potrošnja električne energije u iznosu većem od 800 kW mjesečno se obračunava po višoj stopi, kao što je prikazana na svakom računu potrošačima, navodi se u saopštenju.
Dalje Kesko dodaje da je drugi efekat povećanja vrijednosti računa to što je prošle godine u istom periodu vlada Kosova subvencionisala potrošače koji su štedili struju. Neki potrošači dobijaju veće račune jer masovno koriste struju za grijanje. Nastavlja se u saopštenju i dodaje da je Ured energetskog regulatora izgradio tarifnu strukturu podijeljenu na potrošačke blokove. Zastupnik pokreta Vetvendosje Adan Rustemi rekao je da je ta stranka spremna za vanredne izbore ako se stvore okolnosti za njihovo održavanje. Izbori mogu biti održani samo ako opozicija pokrene inicijativu za izglasavanje nepovjerenja, a u suprotnom samoopredjeljenje nastavlja svoj mandat do kraja, saopštio je Rustemi, dodajući da je ovaj politički subjekat spreman da izađe na prijevremene izbore kad god se stvore okolnosti. Rustemi je izrazio uvjerenje da će njegova stranka na narednim izborima osvojiti bolji rezultat nego 14. februara 2021. godine kada je osvojila 51%. Savjetnica predsjednice Republike Kosova Vjosa Osmani i Donika Kadaj Bujupi, boraveći u službenoj posjeti Bosni i Hercegovini, se sastala sa predsjedavajućim predsjedništva BiH Željkom Komšićem i predsjednikom Skupštine Elvedinom Okerićem, sa kojim je razgovarala o otklanjanju prepreka viznog režima koje, kako se navodi, ometaju odnosima Kosova i BiH. Na Facebook stranici Ureda predsjednice se još navodi da je na sastancima bilo riječi o intenziviranju saradnje u oblastima ekonomije i trgovine, sporta, kulture, umjetnosti i obrazovanja. U fokusu sastanka bilo je otklanjanje prepreka viznog režima i druge birokratije koje ometaju razvoj zajedničkih odnosa, navodi se u saopštenju. Bujupi se tokom posjete sastala i sa rektorom Javnog univerziteta u Sarajevu Rifatom Škreljom, savjetnicima u kabinetu člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, Denisom Bećirovićem, Mehmedom Parganom i Hodom Dedićem, kao i sa glavnom predstavnicom albanske zajednice u Bosni i Hercegovini Elvirom Duši. Od institucija Bosne i Hercegovine zahtijevali smo proaktivniju ulogu u pružanju podrške bošnjačkom narodu u državama regiona, naročito u pogledu prava iz oblasti temeljnih identitetskih pitanja, kazao je Almedin Fejza, član konsultativnog vijeća za zajednice iz redova Bošnjaka, koji je sa Agimom Feratijem u Sarajevu predstavljao Bošnjake Kosova. Koordinacija vijeća okuplja predstavnike bošnjačke vijeća iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Srbije, Crne Gore, Sjeverne Makedonije, Kosova te Sjedinjenih Američkih Država i Kanade. U prostorijama Vijeća Kongresa bošnjačkih intelektualaca ovih dana je u Sarajevu održana 12. sjednica Ureda za koordinaciju bošnjačkih vijeća kojem je predsjedavajući ureda Suljo Mustafić, bošnjačko vijeće u Crnoj Gori, dok su sjednici prisustvovali Hasnija Tuna Muratagić i Emir Zlatar iz Vijeća Kongresa bošnjačkih intelektualaca Bosne i Hercegovine, Misala Pramenković, Fuat Bačićanin i Sead Šemsović iz Srbije, Mirsad Rastoder iz Crne Gore, Kadro Kulašin iz Hrvatske, Dževat Hot iz Sjeverne Makedonije, Eldin Kajević iz Sjeverne Amerike, Almedin Fejze i Agim Ferati sa Kosova, te predsjednici odbora ureda Dževat Jahić i Enver Imamović. Kao gošća sjednici je prisustvala i savjetnica predsjednice Kosova Donika Kadaj. Zatražili smo proaktivnu ulogu prije svega institucija Bosne i Hercegovine u vezi sa tim problemima. Vizni režim je nešto o čemu smo pod broj 1 razgovarali tamo. Pokušali smo da prikažemo da je pitanje viznog režima između Bosne i Hercegovine i Kosova nešto što pogađa samo pripadnike bošnjačke zajednice. Pokušali smo da odvojimo nekoliko jako bitnih tema u ti nekoliko minuta koje smo imali. Razgovarali smo i o potrebi za što većim brojem upisa naših studenata na univerzitetu u Sarajevu, zato što je taj proces uvođenjem viza bukvalno onemogućen. Zajedno smo sa ostalim kolegama iz bošnjačkih nacionalnih vijeća razgovarali o potrebi koju bošnjačka nacionalna vijeća imaju prije svega za saradnju sa institucijama Bosne i Hercegovine. Vi pretpostavljam da znate da su Bošnjaci jedini narod, da ih nazovemo kao podstanari unutar Bosne i Hercegovine, zato što nemaju nijednu instituciju sa javnim ovlašćenjima koja će se baviti pitanjima
identiteta ili pitanjima kulture pripadnika bošnjačke zajednice. Pokušali smo u tim odvojenim sastancima da razgovaramo i o određenim drugačijim načinima za saradnju između institucija Bosne i Hercegovine i bošnjačkih nacionalnih vijeća. Ured je zaključio da će se sljedeća sjednica održati na Kosovu u domaćinstvu bošnjačkih predstavnika u konsultativnom vijeću zajednice Kosova u drugoj polovini marta 2024. godine, kao i da će se organizirati javna tribina u aprilu 2024. godine u organizaciji koordinacije iz Hrvatske, naglasio je Fejza. Dosta je urađeno tokom ove godine, ali predstoji dalje puno posla, smatraju Rasim Demiri, predsjednik DSB-a, i Čerim Bajrami, savjetnik ministrice vanjskih poslova Donike Grvala-Švarc, koji podsjeća na uspjeh oko postizanja vizne liberalizacije za građane Kosova, ali kako navodi, i dalje ostaje problem slobode kretanja sa Bosnom i Hercegovinom. Svakako mi ćemo nastaviti ovaj naš rad u kontinuitetu kao što smo i do sada radili. Međutim, mi imamo i veliki broj tih zahtjeva koji dan danas nisu se realizovali, ali s obzirom da dolazi sada nova godina, to je 2024. godina, i svakako očekujemo da ćemo imati neke bolje rezultate. Ja moram da priznam da postoje neke stvari koje nismo uspjeli da postignemo, ne mi kao partija, već govorim generalno kao zajednica. Ono što tišti bošnjačku zajednicu, pa čak i pre neki dan imali smo priliku da vidimo da se izmenilo i administrativno uputstvo po pitanju potpredsjednika, da je to mjesto pripadalo zajednici koja je najbrojnija u opštini, a u ovom slučaju u opštini Prizren bošnjačka zajednica je bila najbrojnija zajednica. Međutim, mi nismo postigli da ostvarimo taj cilj da imamo potpredsjednika opštine Prizren. Kao što ja snosim odgovornost, snose i ostale političke partije koje su imali svoje predstavnike. Bilo je pokušaja da se na jedan način dogovorimo po tom pitanju. Međutim, nismo uspjeli, nažalost, i dan danas, znači, opština nema, to je mjesto upražnjeno. Pa svakako, 2023. ima i niz uspjeha, kao što ima i niz nekih stvari koje se prolongiraju. Jedna od najbitnijih je svakako da smo dobili konačno viznu liberalizaciju i da će od 1. januara naredne godine, ako Bog da, Kosovari kao svi drugi Evropljani moći slobodno da putuju u zemljama Evropske unije, odnosno u Schengen zonu. Čestitam svim svakako našim građanima, a to je 10 godina već zalaganje i države Kosova i vlada Kosova, svih koji su prošle i normalno i ove vlade. Ima također i niz uspjeha na našem planu ovdje svebošnjačkom. Jedan od njih koji se nažalost prolongira jeste vizna liberalizacija sa Bosnom i Hercegovinom, koja je jako važna i koja će, ako Bog da, u 2024. biti konačno riješena, s obzirom da je tamo, da su tamo ratificirana dva ona sporazuma, očekujemo ratificiranje ovih drugih. U svakom slučaju, za narednu godinu želim puno uspjeha svim i Bošnjacima i svim drugim građanima Kosova i svim dobrim ljudima u cijelom svijetu. Ako je već postao ovdje da se čestita nova godina, čestitam svima. Čestitam i vama na svemu što ste radili i što radite. Poštovani gledatelji, predsjednica Kosova Vjosa Osmani posjetila je danas kliniku za dječju onkologiju i hirurgiju, zahvalivši se za, kako je navela, izvanredan rad osoblja u ovim klinikama, koje daje nadu i snagu djeci i njihovim roditeljima koji se suočavaju sa velikim iskušenjima. Kao i svakog kraja godine, i ove godine smo posjetili naše mališane na klinici za dječju onkologiju i hirurgiju. Duboka zahvalnost za rad svih koji pružaju ne samo medicinske usluge, već i beskrajnu ljubav i podršku, napisala je predsjednica Kosova Vjosa Osmani na Facebooku. Sutra sunčano uz temperature od minimalnih 2 do maksimalnih 12 stupnjeva Celzijusa prema podacima Hidrometeorološkog instituta Kosova. Bile su ovo vijesti na bosanskom jeziku javnog servisa Radio Televizije Kosova. Ugodan ostatak dana uz program naše televizije.